Velika posvećenost i hrabrost publike ansambla Vranjskog pozorišta, gostujućih glumaca i lokalne samouprave održali su tradiciju festivala Borini pozorišni dani i u ovako neizvesnim okolnostima. Na otvaranju ovog praznika pozorišta selektor festivala Slobodan Savić izrazio je zahvalnost i divljenje svima koji su doprineli da ovakav festival sa godinama dobija na kvalitetu, iako geografski udaljen od velikih centara kulture. Izuzetno je važno za Vranje, za ovaj grad, za lokalnu samoupravu da se održi kontinuitet i da se organizuju 40. Borini pozorišni dani. U vremenu kada smo zaboravili na osnovne međuljudske kontakte, a to su rukovanje, zagrljaj, poljubac. U vremenu kada strepimo od protivskog virusa o kome ne znamo bezmalo ništa, izuzetno je važno i izuzetno je hrabro da ste vi večeras ispunili ovu salu i izuzetna je hrabrost glumaca koji će večeras i svih ovih dana igrati za vas. Očekivanja publike i viđenje i koncept režisera Nikite Milivojevića u ovom slučaju su se podudarili, jer je usamljenost čoveka i nastojanje da je prevaziđe suštinska tema Travničke hronike i problem sa kojim se sreće veći deo čovečanstva. To jeste jedan veliki unutrašnji monolog. I vrlo je teško jedan unutrašnji monolog i takav tekst koji gotovo da nema dijaloga, nije u dijaloškoj formi pisan, pretvoriti u neki zanimljiv scenski doživljaj. Ali dobra stvar sa Andrićem je to što on piše u slikama. I te neke slike mislim da su bile moj trag kako da vodim predstavu. Ona je dosta vizuelna. Ova predstava, iako govori o tim konzulskim vremenima u Bosni, pre toliko godina vrlo aktuelna. Mi čujemo stvari koje nam Andrić govori u dalekoj prošlosti za nas, a čujemo i prepoznajemo u ovom vremenu. E to je najveći kvalitet ove predstave. Glumačka trupa Srpskog narodnog pozorišta iz Novog Sada i Narodnog pozorišta Sombor, znalački scenski pokret Amalije Benet i vizuelni scenski efekti držali su pažnju publike puna dva časa. Sjajna predstava, zaista, evo, baš komentarišemo i muzika, i fotografije, i osvetljenje, i gluma, stvarno je, oduševljeni smo. Sjajna predstava. Kada je bila prerađivana neka zbirka jugoslovenskih, najznačajnijih jugoslovenskih pripovedaka, u kojoj je Andrić bio zastupljen sa tri svoje pripovetke, on je upitao, a sa koliko pripovetka je zastupljen Bora Stanković? Kad su mu rekli sa dve, on je rekao, ja ne mogu da budem sa tri i ja ću biti sa dve. To je odnos Ive Andrića prema Bori Stankoviću. Predstava je još jednom potvrdila autentični talenat režisera Nikite Milivojevića i neprolaznu vrednost dela Ive Andrića.